Pozdrav! Zbog strahovitog i brzog naoružavanja i modernizacije vojska u regionu, odlučio sam da napravim 3 različita videa kako bi Vojska Srbija mogla da odgovori na sve to. U prvom video klipu razgovarat ćemo o zameni zastarelih protivoklopnih sistema koje Srbija posjeduje nekim novim. Od protivoklopnih raketnih sistema Srbija trenutno posjeduje E9K-111 Fagot, 9M14 Maljutka, koja se u Krušiku danas modernizuje kako bi se povećale performanse, M79 Osa, M80 Zolja i M90 Stršnjan. I ako sam nešto zaboravio, slobodno me podsjetite u komentarima. Ovi sistemi su uglavnom zastareli i nemaju nikakve šanse protiv modernih oklopa, na primjer koje posjeduju Mađari ili će ih tek posjedovati. Tako da ćemo u današnjem videu razgovarati o par kandidata koji bi mogli da zamene naše zastarele protivoklopne sisteme. Prvi konkurent je Kornet 9M133, izvozna oznaka je Kornet E. To je savremena ruska prenosna protivtenkovska vođena raketa ATGM namenjena za upotrebu protiv glavnih borbenih tenkova. Prvi put je stupila u službu ruske vojske 1998. godine. Kornet je među najsposobnijim ruskim ATGM-ovima i nije namenjen u potpunosti zameniti prethodne sisteme zbog njegove visoke cene. Kornet dolazi u varijantama sa termobaričkim bojevim glavama za upotrebu protiv metkih ciljeva. Dalje je razvijen u 9M133 Kornet EM koji je povećan domet, sposobnost ispali i zaboravi i poboljšanu bojevu glavu. Kornet se može instalirati na borbena vozila ili ga može koristiti obično pešadija. 9M133 Kornet EM je poboljšana varijanta predstavljena 2012. godine, koja je dizajnirana da uništi vozila sa eksplozivnim reaktivnim oklopom, odnosno ERA oklopom. Otporna je na ometanje i koristi automatski traver za metu, koji je u osnovi pretvara u raketu ispali i zaboravi. Sposobnost ispali i zaboravi omogućava vozilu opremljenu dvostrukim lanserom da istovremeno napadne dve različite mete, povećavajući brzinu pucanja, smanjuje broj vozila potrebnih za misiju i može da uništi vozila opremljena sistemom aktivne zaštite kroz salvu vatre u jednu metu. Korišćenje sistema automatskog praćenja može ga učiniti efikasnim protiv niskoletećih vazdušnih pretnji poput helikoptera i bespilotnih letelica. Ovo je jako bitno protiv sistema aktivne zaštite kao što je sistem Trophy. Svih varijanti Korneta najzanimljiviji su Kornet 9M133-1 sa brzinom manjom od 250 metara u sekundi, dometom od 100 do 5.500 metara, bojeva glava je 152 mm tandemska bojeva glava koja probija od 1000 do 1200 mm običnog oklopa posle ERA oklopa, i Kornet 9M133M-2 sa brzinom od 300 metara u sekundi, domet dejstva je od 150 do 8000 metara, bojeva glava je 152 mm tandemskog oblika koja probija 1100 do 1300 mm čelika posle reaktivnog oklopa. Cena jedne rakete je oko $30.000. Druga opcija je iz porodice sistema Spike, i to baš Spike ER, o kome ću sad govoriti. Verzija produženog dometa do 8 km Spike ER također ima veću bojevu glavu. Dizajnirana je za postavljanje na laka borbena vozila, ali se također može ukloniti i postaviti na tronožac. Paket vozila uključuje raketu u kanistru, kupolu sa daljinskim upravljanjem, sa sistemom za prikupljanje ciljeva i elektronikom, kao i vatrenu stanicu sa višenamenskim displejem, kontrolnom pločom i rukohvatom. Dvosmerna data veza sa optičkim vlaknima pruža Spike ER-u režim paljbe i upravljanja, pored druga dva režima. To znači da vojnik ne mora da se zaključa na metu pre lansiranja, već može da izabere metu nakon lansiranja i usmeri raketu na najravniju tačku cilja, ili da samo pređe na sistem ispali i zaboravi. Rafael je razvio verziju Spike ER-a sa bojevom glavom za prodiranje, eksploziju i fragmentaciju, odnosno PBF, koja eksplodira tek nakon prodiranja cilja, minimalizujući kolateralnu štetu. Spike ER može da probije oko 900 mm običnog oklopa posle ERA oklopa. Indijska armija je splatila 210 izraelskih Spike raketa i 12 lansera za negde oko $37 miliona. Spomenući još i turski OMTAS, poznati kao Mizrak-O. Prva je prenosna protivoklopna raketa srednjeg dometa razvijena u Turskoj. Razvoj ove rakete započeo 2010. godine. Iako njeno tačno poreklo je nepoznato, na papiru se kvalifikuje kao protivtenkovska vođena raketa 4. generacije,
obdarena dometom, preciznošću i smrtonosnošću. UNTAS je dizajniran za uništenje glavnih borbenih tenkova koji su opremljeni eksplozivnim reaktivnim oklopom. Može preći razdaljinu od 4000 metara i prodire oko 1000 mm čeličnog oklopa iza eksplozivno reaktivnog oklopa. Ova raketa ima infracrveno navođenje, može se pokrenuti u režimu ispali i zaboravi, kao i režimu ispali i ažuriraj. Takođe ima direktni i visinski način napada kao kod američkog Javelina. O američkim sistemima neću ni da polemišem jer su oni vrlo skupi, iako su dosta efikasni, ali čak i da imamo finansijskih sredstava ne verujem da bi nam oni prodali to. U mom mišljenju jedan od prva dva kandidata će ući u Vojsku Republike Srbije je ili Spike ili Kornet, jer je neophodno modernizovati naše protivoklopne sisteme. Hvala vam na gledanju i pozdrav!